U opštinskoj organizaciji Crvenog krsta za sljedeći mjesec najavljuju tradicionalnu akciju Solidarnost na delu koja će trajati do 30. novembra. To radimo zajedno sa opštinom, predsjednik opštine i jedan od pokrovitelja, ne jedan nego osnovni pokrovitelj. Biće raspisano po svim mjestima, izlepljene plakate, urađeni lifleti, podeljeno djeci u osnovnim školama da daju svojim roditeljima, poslato u mnoge privredne organizacije i ustanove, da nam ljudi uplate sredstva koja mogu, da nam ako neko neće da pare da nam kupi ili hranu ili higijenu, što je od velikog značaja. Na ovaj način se može dosta prikupiti, a građani najviše donose novac i hranu. Međutim, u Crvenom krstu apeluju da su veoma potrebna i higijenska sredstva koja su jako skupa. U prethodnom periodu higijenski paketi su podeljeni korisnicima Narodne kuhinje kojih je trenutno preko 700, a nakon ove akcije bit će podeljeni i ostalim socijalno ugroženim licima. Imamo još ostalih korisnika ugroženi negde oko 250 do 270 lica. Naša procena da je taj broj ugroženih veći od 1000 lica. Posebno ako se uzme u obzir da u Surduku ima daleko veći broj ugroženih lica nego što je prijavljen. Sutra se inače završava oktobarska akcija Sunčana jesen života i predstavnici Crvenog krsta će posjetiti 33 građana Staropazovačke opštine koji se nalaze u gerontološkom centru u Rumi.